saslušanje Duška Kneževića pred krivičnim vijećem sudije Vesne Kovačević odloženo je za 19.30 iz jednostavnog razloga jer željeli smo da bude prisutan i njegov advokat Zdravko Đukanović koji je bio od prvog dana ovog postupka uz njega. Tako ono što mogu da vam kažem da je Duško Knežević doveden uz jedan maksimalno pozitivan tretman u svakom pogledu prema njemu i on je inače pripremao svoj dolazak u Crnu Goru, negdje je to bilo planirano za jun mjesec, međutim njegovi advokati u Velikoj Britaniji imali su jednu proceduralnu grešku i moglo je to da se ispravi i da se to ovaj njegov dolazak odloži za taj moment kada je on to želio, međutim on je jednostavno presjekao to i želi da se što prije suoči sa procedurom u Crnoj Gori, uz naravno njegovu svijest da je postupak pokrenuo jedna struktura u tužilaštvu koja se sada nalazi u pritvoru. Tako da vjerovatno on tretira ovaj postupak kao jedan udar na njega i iz političkih i iz nekih drugih razloga. Spreman je znači da se suoči sa procedurom u Crnoj Gori i da da sve potrebne odgovore postupajućim tužiocima i sudijama. On će boraviti u advokatskim prostorijama u Višem sudu do 19.30, a dalje ćemo da vidimo.